Sada malo i domaći takmičar iz Kikinde, Anđeli Momak, radi takvu sada i vidite kako on to radi elegantno, čvrsto i sigurno da i dobre ocene neće izostati. Ono što je bitno pomenuti, ovaj momak je osvajao medalje i na domaćim, a boga mi takmičenjima. Pa evo, jednostavno mi smo krenuli sa evo, prvenstvom, odnosno kupom Vojvodine, to je osvojena dasa za kup u Sremskoj Mitrovici, kup Srbije, tamo očekujemo i ovaj, više ekipa, odnosno turnir je tako ovaj, urađen da smo uradili otvorenog tipa gde će nam doći ljudi iz Odese, odnosno iz Ukrajine, iz Slovenije, iz Bosne i Hercegovine, iz Republike Srpske. Znači, okupit ćemo nešto veći broj takmičara i samim tim i kvalitetni takmičari. Tako da ćemo završnicu uraditi onako kako zaista našim takmičarima i treba. A pokazali su da oni dobro rade, upravo Italija je ta bila svjetsko prvenstvo gdje su oni dokazali da rade dobro i da im treba dobra konkurencija. I da kažem da je naredno takmičenje u Sremskoj Mitrovici, gdje će biti internacionalni kup Srbije i zemalja koji će nam doći u goste, a to su Mađari, Rumuni, BiH, Ukrajinci i Slovenci. Tako da mislim da ćemo 17. u Mitrovici zaista imati jednu svečanu priredbu, atmosferu i poželjno je naravno doći u što većem broju.